Biće održano svetsko prvenstvo u fudbalu. To je na kraj sveta, ko će tamo ići? Mi. Onda ja u Ipres dožu, a vi ostanite ovde u mraku. Jesi bila kad u bioskopu? Veliki si mali. Zaljubljen je onaj tvoj drug. A nisi primetio kako si mu slomio srce? Montevideo, Bog te video. Od srede, 8. januara, u 20 časova, na prvom programu RTS-a.